Novi saobraćajni poligon za obuku vozača u Pirotu gradi se u Prisjanskom naselju na lokaciji Vašarišta. Počela je realizacija prve faze radova vrednosti 53 miliona dinara. Izvođač je firma Kubik Trans. Prva faza radova u toku krenulo se sa iskopom, sa zemljenim radovima. Radovi su krenuli pre prošle nedelje, toku prošle nedelje. Ugovorni rok je 6 meseci, tako da kažem, vidjet ćemo da li će radovi biti okončani do kraja ove sezone ili će preteći za početak naredne. Za realizaciju novih građevinskih investicija pre 10 dana rebalansom budžeta izdvojeno je oko 40 miliona dinara. Rekonstrukciju glavne ulice u selu Izvor, druga faza radova, znate da smo prošle godine radili ovu prvu fazu, i također su odvojena sredstva za dodatna sredstva za pojačano održavanje. Iz tog programa će se raditi potez prema selu Kumanovo, od Begovog mosta do sela Kumanovo, nekih 500 metara, krak ulice Kragujevački oktobar i jedan sokak u selu Gradašnica. Javne nabavke za te dve stvari su dakle raspisane i vidjet ćemo kada taj postupak bude okončan, da li postoje vremenski uslovi da se započne sa radovima ili će to ostati za početak naredne građevinske sezone. Nastavlja se i realizacija programa održavanja nekategorisanih puteva. Završava se putni pravac od Obrenovca do Milojkovca, slede radovi u selu Zaskovci, a radit će se u još nekim mesnim zajednicama dok vremenski uslovi to dozvoljavaju, navodi Svilarov.